Da li kum i starojko to potvrđuju? Da, da. Zahvaljujem. Ajde, uzmite se ovdje ruke. Blagoslovi. Stegni što vamo jače. Jače, jače. Jače, jače. Blagoslovljeno za razvoza je Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i vekove vekova. U miru, Gospodo, se pomolimo. Gospode, pomiluj. Duša naše, Gospodo, se pomolimo. Svetih Božih crkava i sjedinjenje svih, Gospodo, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Sveti hram i zone koji sa verom po Božnošću i strahom Božim ulaze u njega, Gospodo, se pomolimo. Pomolimo se, Gospodo.